Stanje u Zenici i Zeničko-Dobojskom kantonu za razliku od jučerašnjeg dana u mnogome je bolje. Bujične rijeke su se vratile u svoja korita, kao što se može vidjeti iz mojih leđa, Bosna jeste mutna i malo nadošla, ali još uvijek je to daleko od onog stepena kada se dižu uzbune i službe civilne zaštite. U kontaktu sa civilnom zaštitom Zeničko-Dobojskog kantona dobili smo informaciju, dakle, da je stanje na terenu pod kontrolom, da nema većih oštećenja niti problema, da nije bilo evakuacija stanovništva, te da su dežurne službe cijelu noć pratile situaciju. Ono što ide ono što je povoljno za sve one koji žive duž obala, prije svega rijeke Bosne, koja uglavnom nanosi najveće probleme, jeste da evo od sinoć nije bilo padavina i tokom dana se očekuju padavine, ali ne većeg intenziteta. Ono što zabrinjava i što bi se moglo dešavati u narednim danima je civilne zaštite upozoravaju na aktiviranje klizišta, a znamo da su upravo klizišta 2014. godine na ovom području zapravo napravila i najveće probleme. Za sada je evidentirano pokretanje jednog klizišta i to na lokalnom putu prema Pepelarima. Uspjeli su zaustaviti daljnju eskalaciju tog klizišta, odnosno uspjeli su održati put prohodnim. Za kraj ovog javljanja recimo i to da je pješački most u Kaoniku kod Busovače na području Srednjobosanskog kantona jučer uslijed velike vode Lašve oboren u rijeku, te da od jutros službe civilne zaštite rade na vađenju dijelova mosta iz rijeke Lašve da ne bi se stvorila brana koja bi mogla uzrokovati izlijevanje Lašve na području Kaonika kod Busovače. Rekao sam, dežurne službe civilne zaštite i u Zeničko-Dobojskom kantonu, ali i u Srednjobosanskom će pratiti stanje na terenu i ukoliko dođe do većih padavina, a prognoze nisu takve, oni će svakako pravovremeno reagovati.